Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Beogradu sa predsjednikom vlade Rumunije Viktorom Pontom, sa kojim je razgovarao o ključnim bilateralnim pitanjima, posebno o daljem unapređenju ekonomske saradnje dveju zemalja, saopštila je danas vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Dvojica sagovornika konstatovali su da Srbija i Rumunija razvijaju dobre, iskrene i prijateljske odnose. Vučić i Ponta razgovarali su i o izgradnji autoputa Beograd-Temišvar, elektroenergetskim i gasnim interkonekcijama, kao i boljoj saradnji u oblasti turizma između Srbije i Rumunije. Prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić pozvao je danas države članice Evropske unije da objektivno sagledaju ulogu i zasluge Srbije u svim zbivanjima na Balkanu i Evropi, uveren da je vrijeme za otvaranje prvih poglavlja, te se nada da će u najskorije vrijeme na Savjetu Evropske unije takva odluka biti doneta. Obraćajući se ministrima spoljnih poslova Evropske unije i država kandidata za članstvo u Luksemburgu, Dačić je podsjetio na period za nama u kojem je, kako je rekao, bilo nekoliko veoma pozitivnih događaja koji su prema njegovom uvjerenju još jednom potvrdili opredeljenje Srbije i pravac kojim se ona, ali i čitav Zapadni Balkan kreću. Nastavlja se priliv izbeglica sa Bliskog istoka u Srbiju, a tokom petka u našu zemlju je iz pravca Makedonije ušlo njih oko 1500. Kako je Tanjugu izjavio državni sekretar u Ministarstvu rada, zapošljavanja, boračkih i socijalnih pitanja Nenad Ivanišević, najviše izbeglica je u kampu u Preševu oko 1300, što je po njegovoj oceni uobičajeni broj. Međutim, izbeglice u međuvremenu pristižu i u Suboticu autobusima, vozovima i drugim vidovima prevoza. Na rasadniku Brest u Staroj Pazovi danas je održan sindikalni kotlić. Takmičarski deo je obuhvatao spremanje goveđeg gulaša i riblje čorbe, a pratio ga je muzički, likovni i kulturno-zabavni program. Na kraju programa usledila je degustacija, ocenjivanje i proglašenje pobednika. Sinoć je u Vojki počela 25. likovna kolonija Cosmic Art Ljubiša Marić, koja ove godine simbolično okuplja 25 umetnika koji su već dolazili na ovaj stvaralački saziv. Povodom četvrt veka manifestacije i štampe izašla i monografija Cosmic Art. Već četvrt veka, početkom septembra, umetnici se okupljaju u Vojki da ostave deo svoje duše u svojim delima, na slikama i skulpturama koje ostaju u legatu mesne zajednice kao rezultat stvaralačkog druženja. I ove godine došli su iz svih krajeva Srbije. Vojka je otvorila vrata za 25 umetnika na 25. sazivu, a već po deveti put u Vojku na koloniju dolazi i Zlatomir Vuković iz Šapca. Kakve su bile emocije i kakve pripreme pred dolazak na ovaj jubilarni skup? Pa kao i uvek svake godine, a to je krenulo još 2002. kad sam se upoznao sa Marićem, to je bila jedna kolonija u Čortanovcima, tako da smo se upoznali i njemu se svidjelo to moje slikarstvo, a njegovo delo već su drugi poznavali, na čemu radi u Vojki, to je odlična stvar. Bio sam pozvan od strane i od 2002. godine sam skoro, svake druge godine sam na ovoj koloni. Milka Mačko iz Novog Sada, je li tako? Dobroveče. Po koji put na likovnoj koloni u Vojki? Ja mislim, 99. sam bila ili 98. prvi put, pa evo sad ja ne znam koja bi... Nisam bila baš na svakoj, na preskok svake dve godine otprilike. Pa jedno 10-12 otprilike sam tu, 10-12 kolonija. Ove godine je simbolično 25 umetnika koje je u ime domaćina na sceni Vojačkog doma kulture pozdravio Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mesne zajednice, uručujući im pritom zahvalnice za učešće. Zadovoljstvo je biti u društvu vas, umetnika. Među vama ima i onih koji su se tako reći odomaćili, jer su unazad 25 godina svakog septembra sa nama. Ipak se nadam da ćete posle ovog druženja poželjeti opet da nam se vratite u goste. Ovu kulturnu manifestaciju podržali su brojni sponzori, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova. 25 godina, četvrt veka, zaista veliki jubilej u Vojki. Vojka i likovna kolonija na kulturnoj mapi sveta. Meni je pripala izuzetna čast da otvorim ovu 25. likovnu koloniju. Ovim proglašavam otvorenu
25. likovnu koloniju Kosmik Art Ljubiša Marić otvoreni. Kolonija će ove godine trajati do utorka 8. septembra, a za likovne stvaraoce koji će stvarati u Domu kulture i u okolini, organizatori su pripremili i prateće programe. Sutra će u Golubincima biti održane dve manifestacije. U podne na deponiji Repe na kraju Šimanovačke ulice trebalo bi da počne četvrta fijakerijada koju organizuje Konjički klub Jadran. Prema rečima sekretara kluba Radislava Pekića, za takmičarski i revijalni deo prijavljeno je ukupno 30 zaprega. Istog dana na Golubinačkoj pijaci Udruženje žena Vesele Sremice organizuje jesenji vašar rukotvorina i domaćih kolača. Vašar počinje u 15 časova, a u slučaju kiše biće premešten u hol škole. U četvrtom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog danas u Novoj Pazovi igraju protiv Vršca. Dunav će sutra u Starim Banovcima dočekati Cement iz Beočina, a Omladinac iz Novih Banovaca će biti gost Železničara u Pančevu. U četvrtom kolu Novosadsko-sremske lige fudbaleri Sremca danas u Vojki igraju sa Hajdukom iz Beške, a Jedinstvo iz Stare Pazove će se sutra u Novom Sadu sastati sa Borcem. Derbi četvrtog kola Sremske lige igraće se sutra u Belegišu, a sastaće se Hajduk 1925 Podunavac i Sloven iz Rume, dok će Jadran u Golubincima dočekati Podrinje iz Mačvanske Mitrovice. Košarkaška reprezentacija Srbije utakmicom protiv Španije danas u Berlinu počinje nastup na prvenstvu Evrope sa ambicijom da osvoji medalju i izbori plasman na olimpijske igre sljedeće godine u Rio de Janeiru. Samo finalisti Eurobasketa stiču pravo direktnog učešća na igrama u Riju, a selektor Aleksandar Đorđević najavio je da su njegovi izabranici spremni da ulože maksimum truda kako bi ostvarili cilj. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije savladala je jutros u Komakiju, Keniju sa 3:0 i stigla do 9. pobjede na svetskom kupu u Japanu, koji je ujedno i prvi kvalifikacioni turnir za olimpijske igre, koje će se naredne godine održati u Rio de Janeiru. Posljednji protivnik izabranicama selektora Zorana Terzića na svetskom kupu bit će reprezentacija Argentine sa kojom se sastaju sutra od 7 časova po našem vremenu. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno, osetno svežije i suvo. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 16, najviša dnevna 21 stepen Celzijusa, uveče u padu. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.